3 osobe su poginule u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na magistralnom putu Novi Pazar-Raška, potvrđeno je Tanjugu u MUP-u. Kako kažu, do nesreće je došlo kada je automobil novopazarskih registracija udario u autobus i zatim sleteo sa puta. 3 žrtve, 2 muškarca i žena, nalazili su se u automobilu, dok je 3 putnika iz autobusa lakše povređeno. Policija još nije saopštila imena poginulih, zna se da su svi iz Novog Pazara. Do nesreće je došlo jutros oko 8 sati. Načelnica hitne službe u Novom Pazaru, Misala Aličković, rekla je za Tanjug da je njena služba u 8:05 primila poziv da se desila saobraćajna nesreća i da su na licu mesta zatekli stravičan prizor. Pošli smo odmah i na licu mesta zatekli stravičan prizor, smrskano auto sa 3 osobe unutra koje nisu ni tada dali znakove života, znači na licu mesta su ostali mrtvi. Uz pomoć, veliku zahvalnost dugujemo vatrogasnoj ekipi koja je uz velike napore uspjela da oslobodi tela, međutim nije moglo ništa da se učine. Bilo je povređenih u autobusu, 3 osobe su se javile u ambulanti hitne službe sa lakšim povredama, jedna je upućena na hiruško odeljenje na dalje zbrinjavanje. Vidjeli ste da radimo sa obe ekipe na terenu, da su vozila non stop na terenu zbog padova na ulici. Takvih osoba nam se javljalo i ovdje kod nas, nažalost i zbog tih saobraćajnih nesreća, međutim ostale nisu bile sa ovako tragičnim ishodom. Portparol zdravstvenog centra u Novom Pazaru, Suada Gicić-Skenderi, rekla je da će obdukcija nastradalih biti obavljena u toku dana, kao i da su nastradali muškarci imali po 32 godine, a devojka je imala 27 godina. Osim toga, još 3 osobe javile su se na pregled. Jedna osoba se javila hirurzima, a 2 ženske osobe na odjeljenje orala i maksilofacijalne hirurgije. Na orala su kod ove 2 mlade ženske osobe konstatovane kontuzione povrede lica i one su puštene kući na dalji tretman i lečenje, a u toku je dijagnostika pacijentkinje koja se javila hirurgu. Radi se također o kontuzionim povredama grudnog koša. Inače, na vanrednoj sednici gradskog veća doneta je odluka da se 27. februar proglasi za dan žalosti na teritoriji grada Novog Pazara. Dan žalosti je proglašen zbog tragične pogibije 3 sugrađana koji su život izgubili rano jutros na magistralnom putu Novi Pazar-Raška.